Saradnja između muzičke škole iz Subotice i Segedina ima za cilj da poboljša kvalitet nastave kroz razmjenu iskustva. Muzičke škole su ranije sarađivale i razmjenjivale iskustva, ali ta saradnja bila je u nekom datom periodu prekinuta. Ponovo je potpisan sporazum o međusobnoj saradnji koji će omogućiti pomenutim obrazovnim ustanovama da konkurišu sa nekim projektom na prekogranični IPA konkurs, čije se raspisivanje očekuje 2014. ili početkom 2015. godine. Pa onda škole da imaju priliku i vremena da se spreme na to, znači da zajedno konkurišu bilo za neko stručno usavršavanje, bilo za neku zajedničku saradnju ili čak i za obnovu zgrade. Muzička škola u Subotici je poznata po tome da je iznedrila mnoge umetnike koji su poznati u našoj zemlji i šire. Dodeli priznanja prisustvovali su učenici, učitelji i roditelji. Ovo prvo dešavanje, republičko takmičenje, stvarno bilo iznenađenje za nas. Dobili smo puno nagrada i u plasmanu muzičku škola smo treća u Republici. To je bilo veliko iznenađenje za nas. Predsjednica Skupštine grada je rekla da je želela da se zahvali svim učenicima koji su osvojili neko od prva tri mesta na republičkom takmičenju, kao i školi koja je po ukupnom broju bodova osvojila treće mesto. Mogla kao predsjednik Skupštine da im se zahvalim kako su doneli i Subotici veliki čast, naravno, što se tiče naše muzičke škole koja je uvek bila jako jedna kvalitetna škola. Svečanost u Velikoj Vešnici gradske kuće, pored učenika, roditelja i nastavnika, prisustvovali su i predstavnici Segedinske muzičke škole. Učešće učenika na republičkom takmičenju omogućila je i lokalna samouprava.